Zavod za transfuziju krvi u Nišu tokom leta prikupi upola manje jedinica tečnosti od količine koja je potrebna. Međutim, kao i pre mesec dana, situacija što se dobrovoljnog davalaštva tiče je odlična i nema nestašice krvi, kaže lekar Zavoda za transfuziju Ivan Stanojević. Prvi put ovog leta imamo baš dosta ovih zaliha krvi, kreće se negde oko 700 do 1000 jedinica, tako da pokrivamo svakodnevne potrebe za krvlju. To znači da je kampanja uspešnija ili da su Nišlije svesni? Niš je od uvek bio lider što se tiče davalaštva, to je bilo i u bivšoj Jugoslaviji, to se nastavilo i danas, tako da se trudimo da taj trend nastavimo. Dnevne rezerve su od 800 do 900 jedinica krvi, dok na mesečnom nivou terenske ekipe moraju da prikupe do 1000 jedinica dragocene tečnosti. Mi imamo plan akcija koji sprovodimo svakodnevno. Znate da su naše ekipe na terenu svugde, širom jugoistočne Srbije, i prikupljamo krv za potrebe jugoistoka Srbije. Zavod za transfuziju krvi najavlja da će od 13. do 17. jula sprovesti akciju dobrovoljnog davanja krvi, a u okviru akcije Tvojih 5 minuta neće i ceo život. Mobilne ekipe u tom periodu će dežurati u saobraćajnoj policiji, vatrogasnoj brigadi, zatim u bolnici u Gornjoj Toponici, domu zdravlja, dok su vrata zavoda za dobrovoljne davaoce od 18 do 65 godina starosti otvorena svakog radnog dana od 8 do 19 sati, subotom od 8 do 15 sati.